Oca i Sina i Svetoga Duha. Amen. Oci, sveti, braćo, sestre, deco, Hristos vaskrse. Hristos vaskrse. Vaskrse Hristos i darova nam svima tu neprocenjivu, nebesku, večnu pobedu. Iako još smo u grijesima svojim, u smrtima svojim, daleko od one istinske radosti i mira, opet srcem svojim želimo da je osjetimo, da se sa Bogom licem u lice sretnemo i da plač života našeg ili još gore onu lažnu, prolaznu radost zamenimo istinskom radošću, večnom i neprolaznom radošću kojoj je uzrok i koren sama ljubav i radost Gospod i Bog naš. Takav je plač pretvorio u radosti na onoj tužnoj sahrani, na onoj povorci koja je izlazila iz grada Naina u tuzi za mladićem, sinom jedincem, udovice. Njena jedina radost ovoga života, jedini njen smisao da uopšte i ona živi, da se bori, da se nada, bio je taj dar Boži, sin njen, jedinac. Iako je kroz život prošla mnogo tuge i bola, pa ostala udovica, mlada, i sama se borila, podizala to dete, nalazeći snagu u onom majčinskom instinktu da mu obezbedi što bolji, što sigurniji život. A evo i on dočekala da ga vidi mrtvog i u tom beznadežnom sprovodu sa mnogo, mnogo okupljenih ljudi koji su svojim prisustvom pokušali da ublaže njen bol i da umire njen plač, ali sama ta povorka je sama po sebi bila tužna i beznadežna, kao što se možda smo i sami prisustvovali nekim takvim situacijama u današnje vreme, kada je smrt posejana u samu našu palu prirodu i nemilosrdno poput korova izniče u vidu raznih strahota, bolesti, nesreća. I kako je to teško i neprijatno biti na takvom mestu, želeti da pomognu, a ne moći. A opet, Gospod, koji je po prirodi ljubav i istina, dolazi i susreće tu jednu povorku, a kroz nju, dajući život mladiću i obrisavši suze udovičine, on sve nas teši i briše suze sviju nas. Vrlo lako jednom rečju, jer reč Božja je život i sila, jer je istina, jer je Bog. I onaj koji je prešao granicu smrti, opet biva prizvan u život. I sede momčić i dade ga majici svojoj. I ta ljubav Božja
koja se tada jednom projavila i ostala za navek utisnuta u Evanđelje Hristovo, tu blagu vest koju je doneo ljudima, ona je tu da nas hrabri i da nas teši i u našim susretima sa smrtima, sa užasima, sa strahotama, sa beznađima, da verujemo i da znamo koliko je Gospod silan i moćan da nas podigne, pa i same mrtve da vaskrsava, što je i obećao i što se i dešava, ne često, ali po promislu Božjem opet i u naše vreme, da bi ohrabrilo i osvežilo našu veru, jer nam je, nažalost, kroz vreme moderno evanđelje postalo daleko i nepristupačno, da nam se zavrti u glavi kad ga počnemo čitati, a u najboljem slučaju nam se prispava ili nam misli lete na sve moguće i nemoguće strane. A Gospod i danas prisutan u svim našim smrtima, jer koliko je u današnje vreme duša mladih u koje ovaj svet polaže nade, koji su mrtvi duhom, ispijeni, bessilni, puni strahova, puni blokada koje ih sprečavaju da jedan korak napred u svom životu ostvare, da taj lik Boži u sebi pronađu, da one darove koje im je Gospod dao, da ih upotrebe na radost, na mir, na susret s Bogom. A opet, Gospod silno nam ide u susret našem mrtvacu, susret svim onim umrtvljenim delovima naše duše, koji i čak ni želje za Bogom nemaju, u svojoj tami zatvoreni, ništa svetlo, ništa večno, ništa istinito ne pomišljaju. I time ulovljeni duhom ovoga sveta, knezom ovoga sveta koji seje ne samo tu vremenu smrt, već onu večnu i neprolaznu po dušama ljudskim, oni odlaze tamo gde su sami poželeli. A poželeli obmanuti mnogim lažnim obećanjima koja se nude današnjim generacijama pred kojima je život, lažno obećanja o slavi, o bogatstvu, o nekoj sreći bez Boga, i sva ona brzo bivaju istrošena i čovek ostaje u svojoj tami bez utehe. A Gospod je tu da osvetli tu našu tamu, da vaskrsne mrtvilo naše duše, zato da iz svoga plača, iz svoje te, da kažemo, i beznadežne tuge, zavapimo Hristu, jer u njemu je naša nada, u njemu je naš život, u njemu je istina i sila. On nas je stvorio ne za smrt, već za život. On nas je stvorio za nešto mnogo više od onoga u čemu sada živimo i ne gleda nas kroz naše smrti, kroz naše besilnosti, već nas gleda kao one koji su po liku njegovom sazdani za večni život,
u zajednici sa svima svetima, da ištemo taj susret s njim, kao što je apostol Pavle u današnjoj poslanici blagovesti, da evanđelje koje mu dato, nije mu dato od ljudi, nikakvim ljudskim obećanjima i praznim pričama, već mu je od Boga dato. I sve one muke i nevolje kroz koje je prolazio, bile su osoljene Božjom blagodaću, koja mu je davala snagu da bude to što jeste. Tako i mi, da ištemo Boga, da ga ištemo ne u ovoj buci ovoga sveta, kroz razna pravila, kroz neke tradicije i nešto što je ljudsko, čovečansko, nego da tražimo Boga u srcu svome, u tišini molitve, jer molitva će nas naučiti svemu, da budemo hrabri, da ne odustajemo, da se ne saglašavamo sa tim slamnatim pomislima smrti i obmane, već da evanđelje bude naš uzor u ovom životu, da njime vođeni, njime rukovođeni, da budemo istiniti, poslušni svojoj crkvi, da ne tražimo istinu kod raznih obmanjivača koji svi nude neko svoje spasenje i neku svoju sreću, a istinito spasenje i istinita sreća samo je u Gospodu našem Isusu Hristu, jer On je jedini od svih izmišljenih bogova postao čovek, došao na ovaj svet da postrada za izgubljenog i grehom unakaženog čoveka. I njegova ljubav je jedina koja može obrisati suze svih nas. To je shvatio i sveti Arsenije, veliki svetitelj našeg naroda. Ozaren Božjom ljubavlju, ostavio je sav svet i sve u njemu, pošao za svetim Savom, bio mu verni i poslušni učenik. Kroz njega se, susrevši sa samim Hristom i bivši na kormilu naše crkve, sagradivši impozantnu Pećku patrijaršiju, gde su kivoti mnogih arhijereja naših, a sam njegov kivot ovde u našoj Crnoj Gori, manastiru Ždrebaoniku, veliko svetilo, velika uteha za naš narod u sva vremena, a posebno u ovo naše haotično vreme, gde možemo naći kod njegovih moštiju istinski mir, istinsku večnost, snagu, sigurnost. On i svi ostali svetitelji, i koje danas slavimo i koje slavimo u sva vremena, našli su svoj put, našli su istinu u srcu svome i nama dali siguran put ka večnom životu, da se ne obmanjujemo prolaznim, varljivim utekama, već da Gospoda stavimo na prvo mesto u srcu svome, a sve ostalo ćemo dobiti s njim, blagodaću Gospoda našega Isusa Hrista, kom neka je slava sa Otcem i Duhom Svetim u vekove vekova. Amin. A sada ćemo i pristupiti svetom pričešću sa strahom Božim, ljubavlju, kao ovaj sin mrtvac, tako i mi s našim umrtvljenim dušama da pristupimo izvoru života, da nas vaskrsne, oživi, jer to je samo telo i krv Gospoda našega Isusa Hrista, realno u dodiru s nama, susretu s nama i sa istinskom verom, ne onako hladno, tradicionalno ili što se valja ili što drugi pristupaju, pa da i mi pristupimo, već zaista onako kako je evanđelski, i onda će sila Božja
da vaskrsne našu mrtvu dušu i da nas zaista učini istinskim hrišćanima, istinskom decom živoga Boga našega.